Stanje u COVID ambulantama. U COVID ambulanti u Sremskoj Mitrovici stanje je stabilno, obavljeno je 50 prvih pregleda, pozitivno je 25 osoba, vakcinisano je 180, a revakcinisano 530. Obavljeno je 119 kontrolnih pregleda, a 3 osobe su hospitalizovane. U Rumi je do sada vakcinisano 8.979 osoba, a revakcinisano 6.214. U Inđiji je tokom prethodnog dana obavljeno ukupno 115 pregleda, testirane su 63 osobe, a pozitivno je 30 ljudi. U Pećincima je obavljeno ukupno 49 pregleda, testirano je 13 osoba, a pozitivno na COVID je bilo 3. U Staroj Pazovi je ukupno pregledano 180 osoba, 98 osoba je testirano, 39 je pozitivno, 250 je revakcinisano i 77 vakcinisanih. U Šidu je pregledan 131 pacijent, od toga su 66 bila prva, testirano je 37 osoba, a pozitivno je bilo 16 ljudi. U prethodno 24 sata vakcinisane su 204 osobe, a revakcinisano je 6 lica.